Utakmica drugog kola, Sarajevo, Modrića Maksima. Za Sarajevo igraju Fejzić, Babić, Hadžić, Zukić, Milošević, Janjuš, Bašić, Muharemović, Grujić, Turković i Raščić. Kapiten je Almir Turković, broj 19. Šef stručnog štaba, Husrev Musenić. Modrića, Tripić, Vasić, Jolović, Bogićević, Živković, Bajić, Arsić, Pereira, Stjepanović, Nikolić i Belošević. Kapiten Sreten Vasić, broj 6.